Ja znam kako se to radi. I kao predsjednik države, mada u nekim sferama verovatno neće to biti ono što bi bilo ovlašćenja predsjednika, ali ću terati vladu i ministre da rade ovako kao što vama kažem. Zapošljavajte ljude na bazi naših komparativnih prednosti u odnosu na svet, energetike, poljoprivrede i saobraćaja i projekata koji se u njima nalaze. Zapošljavajte ljude i time krećite ka Evropi. Evropu ćemo mi dovesti ovde, onda kada stvorimo uslove takve kakvi su u Evropi. A mi to možemo, mi to znamo. Hvala. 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 Hv